Zaprašivanje protiv komaraca na području općine Lukavac vrši se u mjesnim zajednicama Modrac i Prokosovići, i to od mosta Sajla u Modracu do lokaliteta Žičara u Prokosovićima. Vrši se u periodu od 14 sati do kasnih večernjih sati. Tim Federalne uprave civilne zaštite od dva pripadnika sa odgovarajućom opremom provodi mjere dezinsekcije sa zemlje na predloženim lokalitetima, i to sredstvom pod nazivom Neopitroid. Imajući u vidu da je krajem septembra 2017. predviđeno održavanje NATO vježbe na području Tuzlanskog kantona, prioritet je dat na provođenje mjera dezinsekcije na lokalitetu gdje će biti kamp za učesnike vježbe, kao i vodotok koji protiče kroz kamp. Obavještavaju se građani mjesnih zajednica Modrac, Prokosovići, Bokavići i Bikođe, a naročito osobe sa hroničnim respiratornim bolestima i dišnim tegobama, da se tokom zaprašivanja na pomenutim lokalitetima pridržavaju izdatih preporuka Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Naime, preporučuje se prije zaprašivanja skloniti sve životinje i hranu koja je pohranjena na otvorenom, a tokom vremena zaprašivanja zatvoriti prozore i boraviti u zatvorenom prostoru. Svu hranu, voće i povrće koje neće biti moguće zaštititi prilikom zaprašivanja, potrebno je nakon zaprašivanja, a prije upotrebe, dobro oprati, kako bi se izbjegli mogući neželjeni utjecaj sredstava za tretman komaraca. Upozoravaju se pčelari da preduzmu sve potrebne mjere za zaštitu pčela, a one se sastoju u otkrivanju pčelinjih društava sa kartonom ili drugim priručnim sredstvima. Insistira se na tome da se pčelinja društva ne zatvaraju. Napomena je da se sve navedeno posebno obrati pažnja u terminima od 14 sati do kasnih večernjih sati.